Ćao, šta ima? Reći ću vam samo da utvrdimo par nepobitnih činjenica. Petak je 21. julski dan, ja sam Lila Omeregić-Ćatić, a ovo je dnevni podcast Radija Slobodna Evropa, šta ima? Dakle, za danas preporučujem da obratite pažnju na... Drugostepenu presudu u predmetu Zijad Mutap i drugi izreći će vijeće apelacionog odjeljenja suda Bosne i Hercegovine. Optuženi Zijad Mutap, Hasan Dupovac, Alisa Ramić, Josip Barić i Muamer Ožegović se, između ostalog, terete da su pristupili grupi za organizovani kriminal koji je formirao Mutap radi prikrivanja dokaza o načinu na koji je mladić Dženan Memić zadobio teške tjelesne povrede opasne po život 8. februara 2016. uslijed kojih je preminuo. Također se terete da su u namjeri da prikriju stvarne počinitelje i stvarni način na koji je mladić povrijeđen, prikrivali i činjenice koje su im poznate, te fingirali dokaze. E sad, ovaj događaj ne mogu pratiti baš svi, bar ne prije septembra, ali je zaista lijep. Naime, Šekspirovo telo koji će večeras biti izveden na Malom Brijunu u Istri, koprodukcijski je projekat Sartra i Ulisis teatra posvećen Ukrajini, a režirala je ukrajinska rediteljica Oksana Dmitrijeva. Producentica projekta Lenka Udovički je rekla kako je važnost saradnje sa Sarajevskim ratnim teatrom u činjenici da je ovaj teatar nastao i opstao u ratnim uslovima boreći se za pravdu, mir i slobodu. Inače, predstava istražuje kontekst ratnog veterana koji se vraća kući kao heroj nakon što je gledao u najmračnije ponore ljudske duše. Na preskonferenciji ranije održanoj Ermin Bravo, koji igra Otela i saradnik na projektu glumac Rade Šerbeđija, su poručili. Nakon što je počelo sve da se dešava u Ukrajini, imali smo potrebu i čini mi se obavezu i neku vrstu odgovornosti da kao ljudi iz ovog grada koji je prošao kroz ta iskustva, da pokažemo solidarnost. Postoji neko pobratimstvo lica u svemiru, kao što govori Ujević, među ljudima, koji nakon ne samo umjetnika, nego i svakog čovjeka, da dade svoj lični doprinos građenju boljeg svijeta. U predstavi pored Brave igraju Alban Ukaj, Snežana Bogićević, Jasenko Pašić, Maja Salkić, Davor Sabo, Adnan Kreso, Mak Čengić, Alen Konjicija i Ana Marija Brđanović. A Ermin Bravo se sa Brijuna javio video porukom čiji dijelić vam prenosim sa Sartrovog Facebook profila. Ja sam Ermin Bravo i u predstavi Otelo igram Otelo. Došli smo na Brijune, čini mi se jedno lijepo pozorišno estetsko iskustvo, tako da ovom prilikom pozivam i gledalce da dođu na Brijune ako ste negdje blizu, a ako ne, čekajte nas na jesen u Sarajevu. I tako, predstava Otelo će od septembra biti na redovnom repertoaru Sartra i vjerujte Bravi na riječ, jer najljepše teatarsko iskustvo koje sam ja imala kao gledateljka je bilo upravo na Brijunima i upravo Šekspir, samo što je tada igrao Kralj Lir. A i ovo je događaj na koji obratite pažnju. S ovom epizodom završavamo prvu sezonu dnevnog podcasta Šta ima, jer vrijeme je da se i mi malo odmorimo. Hvala što ste bili uz nas svakog radnog dana zadnjih 6 mjeseci, a naravno vraćamo se ponovo u septembru. Pazite sad pažljivo, u međuvremenu uvodimo malu ljetnu šemu, pa ćemo tako svakog ponedjeljka da objavljujemo ljetno izdanje podcasta Šta ima. Pričamo o stvarima koje nekako dođu u fokus svakog ljeta, zašto je gužva na granicama, kakvih ima festivala, da li smo spremni za prirodne katastrofe, ali i šta se dešava sa klimom. Pa tako već u ponedjeljak možete da slušate Nedima Sladića koji nam objašnjava šta se to dešava sa vremenom. Klimatske promjene su evidentne i dešavale su se kroz historiju godinama, odnosno stoljećima. I moramo biti svjesni da će se one intenzivirati ukoliko nastavimo proizvoditi veću količinu CO2. I već znate gdje nas možete naći. Pa eto, sjetite se svakog ponedjeljka, a redovno se čujemo opet od septembra sa svakodnevnim aktuelnostima. Ćao!